Dobro veče. Borba s korona krizom vodit će se definitivno na dva glavna kolosijeka, zdravstvenom, i ta borba trajeće do pronalaska vakcine, ali isto tako i na ekonomskom, kako da posljedice neminovne recesije budu što bezbolnije i da se iz recesije što prije izađe. Naravno, neminovno je da će sve ta dešavanja uticati i na politička, kako u svijetu, tako i u Evropi, regionu. Naš prvi sagovornik je profesor Dragan Đukanović, predsjednik Centra za spoljnu politiku. Uključujemo ga telefonom direktno iz Beograda. Dobro veče. Kako ste, profesore Đukanoviću? Dobro veče. Hvala na pitanju. Pozdrav svim gledaocima. Pa evo, dobro je. Svi smo u nekoj etapi ovog repa pandemije i nadam se da će se sve ovo ubrzo promeniti i da ćemo se u potpunosti vratiti normalnom životu što pre je moguće. I sad korona prolazi, ali neke boljke ostaju. Svjedoci smo pojačane retorike u ovom našem regionu. Možete li naći neku, podvući neku paralelu, odnosno pronaći uzrok u nadolazećim izborima koji očekuju većinu država Zapadnog Balkana? Pa, nažalost, u svim ovim izborima u većem broju država Zapadnog Balkana tema nekog dobrosusedstva ili razvijanja dobrih partnerskih odnosa sa susjedima nije nešto na čemu se, da kažemo, može dobiti značajniji broj političkih poena. A mislim da je upravo, trebalo bi da bude zapravo obrnuto, da se na određeni način upravo dobrosusjedski odnosi, odnose na što veći broj građana ovih država, samim tim i na njihov status. Tako da, nažalost, svedoci smo u većini država Zapadnog Balkana da na nekako, kako se približavamo parlamentarnim izborima, ove teme se stalno oživljavaju. Zamolila bih vas onda u tom pravcu i za komentar političkih reakcija iz Beograda, a tiču se trenutne situacije s otvaranjem granica Crne Gore prema pojedinim državama regiona, među kojima za sada nije Srbija. Da, pa znate kako, tu uvijek treba biti obazriv, posebno u momentu kada imamo, još uvijek smo suočeni sa repom pandemije COVID-19, da tako kažemo, i izvagati između jedne racionalne želje i težnje građana da se kreću između država i one objektivne opasnosti koja evidentno postoji. Ja se nadam da, pošto sam neko ko se zalaže, da kažemo, za punu slobodu i kretanja ljudi, usluga, roba i kapitala, da će se, zahvaljujući tim zdravstvenim uslovima, ipak osigurati što pre mogućnost da svi građani našeg regiona se kreću kao i ranije i da imamo jednostavno onakvu komunikaciju na koju smo ranije navikli. Dakle, opet sve dosta vidimo da zavisi i od same činjenice kako se procenjuje zdravstvena situacija u pojedinim državama. I sad, politički predstavnici Srba u Crnoj Gori imaju intenzivnu komunikaciju sa predsjednikom Srbije. Sad, pojedini zvaničnici u Srbiji, uključujući i predsjednika te države Vučića, razmatraju situaciju u Crnoj Gori. Zvanična Podgorica to karakteriše kao otvoreno miješanje unutrašnja crnogorska pitanja. Vaš komentar, i da li se ti odnosi na relaciji Podgorica-Beograd mogu konsolidovati, i da li vidite, kako vidite perspektivu tih odnosa u nadolazećem periodu? Mogu li biti bolji nego što to trenutna stvarnost pokazuje? Da, u nekom širem regionalnom kontekstu odnosi Srbije, recimo i sa Hrvatskom, su vezani za status tamošnjih Srba, i sa Bosnom i Hercegovinom, također sa statusom Republike Srpske, srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, u izvesnoj meri i sa Severnom Makedonijom je slična situacija. Dakle, ta neka vrsta naglašenog odnosa je evidentna. Slično je, naravno, i kada je u pitanju situacija u Crnoj Gori, gde se ipak nadam da će što pre doći do oživljavanja dijaloga između vlade Crne Gore i Mitropolije Crnogorske i Primorske, da se dođe do neke vrste jednog inkluzivnog rešenja koje bi moglo da bude dugoročno održivo. Ali, s druge strane, zaista je neprirodno da ti odnosi između Srbije i Crne Gore ne budu dobrosusedski. Dakle, Srbija i Crna Gora su i bile i ostaće susedi. I one jednostavno, ima veliki broj građana
koji, da kažemo, i žive u obe države ili non-stop putuju između njih i jednostavno smo prilično upućeni jedne na druge. Tako da postoje zaista ozbiljne pretpostavke da ipak do poboljšanja tih odnosa dođe. Međutim, nekako se pojavljuju određene teme u regionu, neki nedovršeni procesi i položaj Kosova i unutrašnje uređenje u Bosni i Hercegovini i novo proširenje NATO i razne druge teme upravo utiču na to da se, kako da kažem, oslikavaju na odnose Beograda i Podgorice. Naravno, i zapravo smatram da su ti odnosi sasvim mogući u nekom, da idu u nekom sasvim drugom i boljem odnosu ili pravcu nego što su to danas. Kazala sam da većinu država našeg regiona očekuju izbori. S obzirom da su sve te države saopštile da namjeravaju da budu članice Evropske unije u bliskoj budućnosti, očekujete li proevropske vlade u tim državama i može li biti nekih iznenađenja? Pa ja mislim da je ta proevropska magistrala čitavog Zapadnog Balkana evidentna. I pored pojave nekih drugih aktera i tako dalje, videli smo i u ovoj krizi uslovljene pandemijom COVID-19, mislim da se mi svi nalazimo na jednoj vrsti istog puta. I upravo u kontekstu tog puta je veoma bitno da međusobne odnose regulišemo, poboljšamo. Kada je u pitanju proevropska orijentacija, ja je zapravo očekujem i nakon ovih predstojećih izbora i u Severnoj Makedoniji, i u Srbiji, i u Crnoj Gori, dakle u raznim državama kojima će se tokom ove godine održati izbori. Također smatram da, eto, ukoliko ne bude konstituisana i nova kosovska vlada i ukoliko ne dođe do formiranja tamošnje vlade, da će i tamo ipak neki generalno proevropski kurs biti evidentan. Pomenuli ste Kosovo i Srbiju. Da li je moguće da nakon izbora u Srbiji dođe do da se pomaknemo sa, to se kaže, mrtve tačke i da glavni akteri ponovo se nađu za pregovaračkim stolom? Kada se to može očekivati? Pa ja se iskreno tome nadam i videli smo pre 7 dana baš u vašoj emisiji Miroslav Lajčak, specijalni zastupnik Evropske unije, za ovo pitanje je rekao da postoje izvesne mogućnosti da dođe do oživljavanja dijaloga. I mislim da sve ide u tom pravcu. Naravno, Sjedinjene Američke Države u ovom trenutku ipak, da budemo objektivni, predvode ovaj proces. Da, ali čuli ste šta je onda Tači rekao, da će gledati stavove Merkel i Makrona, prvenstveno Njemačke i Francuske, apropo ovog što je rekao Lajčak. To je Kurti rekao. Tači je rekao da nije baš raspoložen da preterano razgovara sa Lajčakom i Evropskom unijom. Tači je, dakle, tu stavio rezervu, ali Kurti je rekao da ga više zanimaju stavovi Britanije, pardon, Francuske i Njemačke. Ali ono što jeste veoma indikativno jeste da se što pre zapravo formira nova kosovska vlada, da Ustavni sud Kosova donese konačnu odluku o načinu koje političke partije i opcije mogu u okviru Skupštine Kosova formirati. I nakon toga ja očekujem zaista jednu značajnu diplomatsku aktivnost, pre svega Sjedinjenih Američkih Država, u jednoj vrsti koordinacije sa Lajčakom i sa Evropskom unijom, da dođe do oživljavanja dijaloga. Videli smo da se čak pominju i neki rokovi, ali pominje se često i septembar kao mogućnost da dođe do potpisivanja sveobuhvatnog pravno obavezujućeg sporazuma. Dakle, na neki način mi se čini da sve zavisi, naravno, i od situacije u Srbiji vezano za ove izbore koji će biti održani 21. juna. Kakve su prognoze? Tako da postoji mnogo, ali da dođe pre nego počne nastavak dijaloga. Čuli smo i danas izjavu gospodina Palmera. Šta može da se očekuje u vezi izbora u Srbiji? Mislim da tu nema preterano neizvesnosti. Ako ćemo da objektivno sagledamo, mislim da će veći deo i opozicionog političkog spektra, sa izuzetkom Saveza za Srbiju, koja je opoziciona grupacija, izaći na ove izbore i sasvim sigurno se može očekivati, da kažemo, nastavak ove dosadašnje ili slične politike koju vodi vladajuća Srpska napredna stranka. Dakle, tu ne verujem da će biti nekakvih značajnih oscilacija. Da li će biti nekih novih koalicijonih partnera ili nekog prekomponovanja unutar Narodne skupštine Srbije, to ćemo još da vidimo. Očekujete učešće opozicije? Ne, jedan deo će, dakle, učestvovati, videli smo, pojavile su se i određene liste, ali jedan deo će verovatno ustrajati na bojkotu, dakle, deo opozicije oko Saveza za Srbiju. Kazala sam da većina
država našeg regiona želi, odnosno sve, bar tako se izjašnjavaju, u Evropsku uniju. E sad, s druge strane, koliko će Evropska unija biti spremna da im pomogne i da ih primi u svoju porodicu, s obzirom da će se prvenstveno baviti saniranjem posljedica korona krize, da li vidite prostor da se Evropska unija u narednom periodu bavi i svojim drugim politikama, naravno u saniranje posljedica korona krize, svojim drugim politikama poput proširenja i da ta evropska perspektiva ovog regiona o kojoj govore zaživi na djelu? Pa napokon očekujem i nekakve konkretne gestove s tim u vezi. Često smo čuli o evropskoj perspektivi država regiona, zaista očekujem jednu vrstu velike finansijske pomoći za države Zapadnog Balkana. Taj paket je danas već prošao kroz institucije Evropske unije. Dakle, jedna značajna finansijska podrška, ali ono što nam je posebno bitno jeste da se otvori mogućnost da se što pre intenzivira proces evropskih integracija. Ja razumijem i Evropsku uniju, ona jeste u složenoj situaciji i ova kriza uslovljena pandemijom koronavirusa i početkom godine onim što se desilo oko Brexita i tako dalje i tako dalje. Dakle, ona ima mnoštvo unutrašnjih problema, ali upravo mora biti svjesna da Zapadni Balkan neće u potpunosti biti miran i stabilan ukoliko ne bude integrisan. Stalno ćemo imati nekakve probleme kakvi se pojavljuju na relacijama između zapadnobalkanskih država, dokle god ne budemo imali potpunu integraciju svih država ovog našeg regiona. Dakle, u tom smislu je veoma značajno da dobijemo nekakve konkretne signale. Nažalost, ovaj samit u Zagrebu koji je bio održan 6. maja nije nam dao te konkretne signale, ali nam je opet i dao neke vrste smernica šta treba da uradimo da bi došlo do izglednije evropske perspektive. I mislim da je upravo kada je u pitanju region, tu se insistiralo na rešavanju otvorenih bilateralnih problema između zemalja i sa druge strane jačanju inkluzivne regionalne saradnje, dakle kroz postojeće forume za saradnju. E sad, kazali ste konkretnih nije bilo u Zagrebu dogovora, da duše bila je i videokonferencija, nije bila fizička ta omogućena prisutnost, pa samim tim i bilo je i teže, ali isto tako, znači, nije bilo konkretnih dogovora. Sve se to nekako, rekli bi mnogi, vuče taj proces, ide sporo umjesto da se ubrza kao što se potencira. Može li Evropsku uniju u tom njenom traženju i premišljanju da preduhitre neki drugi igrači koji nisu članice Evropske unije i koliko se sada, naročito s posljedicama korona krize, može mijenjati ta geopolitička situacija i prvenstveno je to u našem regionu? Nažalost, mogu se složiti sa vašom ocjenom da to sve ide jako sporo, ali plašim se da ukoliko Evropska unija i dalje bude pokazivala tu sporost, će se pojaviti neki drugi akteri koji su se već na neki način prilično, da kažemo, ojačali svoje prisustvo u pojedinim državama regiona poput Srbije ili Bosne i Hercegovine. Pre svega mislim na Rusku federaciju i njen politički uticaj. Nešto slabiji u Crnoj Gori, u Severnoj Makedoniji i u drugim delovima regiona. Ali ono što jeste veoma značajno da zapravo Evropska unija na neki način da jasniju viziju, da kažemo, državama regiona da su poželjne kao članice u Uniji. Mimo toga, mislim da ulazimo u jednu krajnje fražilnu, jednu krajnje složenu etapu koja može da rezultira nekakvim nepovoljnim scenarijima na onako uvijek turbulentnom Zapadnom Balkanu. Dakle, ipak očekujem da ćemo u nekom doglednom periodu, kada se, kažem, reše prethodna pitanja, a u njih pre svega ubrajam odnos Beograda i Prištine, ako se dođe do dugoročnog, održivog rješenja, koje će da zadovolji, da kažemo, na neki način i jednu i drugu stranu u pregovorima, mislim da će to spustiti i nekakve tenzije koje šire postoje u regionu i da će se na taj način i Evropska unija vidjeti zapravo da ovaj region može da pošalje neke druge signale i neke druge poruke nego što ih je do sada slao. Profesore, hvala vam na učešću u emisiji Fokus. Lijep pozdrav iz Podgorice i studija televizije Crne Gore. Čujte se. Hvala i vama. Hvala.
Bio je to profesor Dragan Đukanović, predsjednik Centra za spoljnu politiku koji se javio uživo iz Beograda. Mi smo pomenuli više puta Evropsku uniju. Sada idemo do administrativnog centra Evropske unije i drugih međunarodnih organizacija, do Brisela. Tamo je naš kolega Ivan Mijanović koji je danas pratio sjednicu Evropskog parlamenta. Naime, predstavljen je plan oporavka Unije zajedno sa budžetom za naredne godine koji ukupno iznosi 1850 milijardi eura. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen kazala je obrazlažući finansijski paket pred poslanicima pred Evropskim parlamentom da želja za djelovanjem mora odgovoriti izazovima s kojima se suočava Evropska unija. Više detalja od Ivana Mijanovića. Nevidljiv golim okom uzrokovao ekonomsku krizu nesagledivih razmjera. Naredna generacija EU, kako je nazvan plan oporavka, obuhvata 500 milijardi grantova, odnosno nepovratnih sredstava za zemlje najpogođenije pandemijom i 250 milijardi zajmova. Taj paket biće pojačanje dugoročnom budžetu Evropske unije vrijednom oko 1100 milijardi. Danas smo suočeni sa trenutkom koji će nas odrediti. Naš jedinstveni model doveden je u pitanje kao nikada u istoriji naše zajednice. Evropska dobra koja smo sagradili su oštećena. Ovo je kriza sa ogromnim posljedicama na sve zemlje. Ili ćemo ići sami, ili ćemo napredovati zajedno i učiniti veliki iskorak. Za mene izbor je jasan. Želja Evropske unije da djeluje, ističe Lajonova, treba da odgovara izazovu sa kojim se Evropa suočava. Evropa je priča o generacijama. U ovim odlučujućim momentima svaka generacija je odlučila da iskorači zajedno, jer za Evropu najhrabrije mjere biće uvijek i najsigurnije. Financijski plan, poručuje predsjednica Evropske komisije, pretvara ogromne izazove u priliku, ne samo podržavajući oporavak, već i investirajući u budućnost. Evropski zeleni sporazum i digitalizacija će stvoriti radna mjesta i pokrenuti rast, otpornost naših društava kao i zdravlje u našem okruženju. Ovo je trenutak za Evropu. Naša volja da djelujemo mora odgovoriti izazovima sa kojima se suočavamo. Ovim planom oporavka nudimo ambiciozan odgovor. Lideri zemalja Evropske unije o predlogu budžeta raspravljaće na narednom samitu zakazanom za 18. i 19. jun. Predsjednik savjeta Charles Michel kazao je da sve treba uraditi kako bi dogovor bio postignut prije ljetnje pauze. Nedavne ekonomske prognoze koje je komisija predstavila početkom mjeseca pokazuju da je ekonomija svih zemalja Evropske unije pretrpjela snažan udarac tokom korona krize. Očekuje se da će evropska ekonomija oslabiti 7,4%, što je mnogo veći pad nego u jesen 2009. za vrijeme svjetske ekonomske krize. No čak i ove sumorne prognoze mogu da ne odgovaraju stvarnom obimu recesije, jer će pokretanje sektora privrede biti postepeno i lako bi ga mogao poremetiti drugi talas koronavirusa. Iz Brisela za Fokus, Ivan Mijanović. Gledajte Fokus uživo na televiziji Crne Gore, prvom programu televizije Crne Gore. U nastavku ćemo ekonomskim, međunarodnim ekonomskim temama. Kompetentan, relevantan gost. Sa mnom je Danijela Jaćimović, profesorica međunarodne ekonomije na Ekonomskom fakultetu u Podgorici. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u Fokus. Također, hvala na pozivu. Čuli smo, Evropska komisija predstavila je višegodišnji finansijski okvir od 1100 milijarde eura i instrument za oporavak privrede od korona krize vrijedan 750 milijardi eura pod nazivom Evropska unija sljedeće generacije. Očekujete li dogovor, s obzirom da je prošlog puta prije ove situacije korona krize u februaru izostao dogovor, da li sada ima naznake da se jedan takav važan, najznačajniji možda dokument za Evropsku uniju u ovom periodu usvoji? Pa Evropska unija je na posljedice korona krize reagovala jednim ambicioznim planom. Možemo reći posle jednog početnog možda nesnalaženja i delegiranja nadležnosti kako riješiti zdravstvenu krizu od nacionalnog nivoa do nivoa Brisela. Ipak posle tog
prvog, da kažem, nesnalaženja, ja bih rekla da je Evropska komisija onako sa svojom predsjednicom uzela stvar veoma ambiciozno, inovativno i ponudila jedan ovako veoma izdašan paket pomoći. Neke projekcije idu da je potrebno mnogo više sredstava da bi za probleme evropske i evropske privrede bilo potrebno samo do kraja 20. godine negdje oko milijardu do milijardu i po sredstava direktne pomoći, pri čemu većina tih sredstava trebala bi biti grantovi ili neka veoma povoljna, jako, jako dugoročna sredstva. U smislu, pominju se 10, 20, 30 godina vraćanja, jer na neki način ako se pogleda postojeći dug zemalja Evropske unije, on je negdje prosječno 100% GDP-a, neke zemlje više, neke manje, što znači da su sve zemlje iz prethodne krize 2008. u ovu novu krizu ušli sa značajnim, da kažem, javnim dugom, koji će se sada produbiti, a posebno uz negativnu stopu rasta. Tako da zaista jedan ozbiljan, ambiciozan program ekonomskog oporavka je potreban zemljama Evropske unije, imajući u vidu da je ipak jedinstveno tržište veoma integrisano, da tržište zemalja eurozone je još više integrisano, da ne možete imati uspješnu autoindustriju Njemačke bez uspješnih industrija, dijelova i, da kažem, svih onih inputa koji ulaze u njemačku autoindustriju, koje se proizvode u Grčkoj, u Španiji i u Portugalu. Tako da za jednu snažnu Njemačku, koja je uvijek na neki način neto davaoc i suficitaran, potrebne su i ove druge, da kažem, malo slabije, južnije zemlje, da bi cijeli sistem funkcionisao. To je bila glavna zamjerka sad u prethodnom, gde su oštećene, gde nisu te južne zemlje, prvenstveno Španija, Italija, gde su dobrano osjetila sad tokom korona krize i gde je nekako napravljena ta distanca između sjevera bogatijeg prema jugu. I u tom dijelu možda da objasnite koliko bi bilo potrebno, s obzirom taj instrument za pomoć i za oporavak kod korona krize sastoji se od 500 milijardi eura bespovratne pomoći upravo najteže pogođenim zemljama i sektorima, te 250 milijardi koje bi se dodjeljivali kao povoljni zajmovi. U kom dijelu nedovoljno i odakle prosto onda taj novac da se nađe i da li je moguće taj dogovor potenciram s obzirom da je, kazali su da je teško bilo postići ga s obzirom da zbog korona krize putem videokonferencija je dogovor svaki i ole lagan teško postići, a sad najavljuje evo predsjednik Evropskog savjeta Michel za 19. jun fizički, znači prisutnost svih lidera Evropske unije. Da, to pokazuje jedno vrlo proaktivno i dobro i liderstvo, ambiciozno liderstvo Brisela. Ono što moram da kažem da uvijek, to je Evropa. Znači imate poglede iz glavnih gradova, imate poglede iz Brisela. Pogledi glavnih gradova su uvijek... Da li podijeljeno? Podijeljeni, naravno. Kratkoročni gledaju nacionalne interese, gledaju svoje biračko tijelo, odnosno svoje birače. Vlasti u Briselu gledaju šire, dublje i gledaju dobrobit cijele Evropske unije. A ono što želim da istaknem da je situacija danas za Evropsku uniju mnogo komplikovanija nego ono što je bila 2008. Posebno, vi ste već pominjali, ta ne treba ga zanemariti, taj geopolitički element. Trenutno rastuća tenzija... Kažu da će ova kriza neminovno onu iz 2008. godine, nažalost, nadjačati, ide mnogo teže razmjere. Da, podaci ekonomski sve pokazuju da je mnogo jača, ali i geopolitičke tenzije su mnogo ozbiljnije, mnogo jače. Evropska unija je shvatila da je između njemačke i između američke i kineske strane Evropa mora se konsolidovati društveno, institucionalno, politički, najvažnije ekonomski. Ono što je predsjednica Evropske komisije ponudila, novi koncept ekonomskog razvoja koji će se bazirati na digitalnoj ekonomiji, zelenoj ekonomiji, povratiti konkurentnost Evropskoj uniji koja će tako osnažena i jaka, a vidimo sada ne govori samo Evropa samo o sebi, o svojih 27 zemalja članica, rekla bi da je sve to nekako
blago nudi i zemljama Zapadnog Balkana je da bi Evropa kao kontinent bila jedan ozbiljan stub međunarodnih ekonomskih odnosa, jedan ozbiljan globalni igrač koji se može u svim svojim kapacitetima suprotstaviti jednom narastujućem tigru kao što je Kina, koja je jednostavno... Ali ovako pogođena, rovita Evropa koja je preživjela zaista jako težak udarac tokom sad korone krize, poslije Amerike možda i najviše, ne možda nego definitivno jeste najviše osjetila. I onda čujemo upravo to u posljednjih dana, 19. kažu bio je vijek Evrope, 20. Amerike, ali kaže 21. je vijek Azije. Da, ali znate kako? I onda tu Kinu kao glavnog upravo igrača. Kina je postala globalni lider. Amerika se izvukla i povukla od vođstva u rešavanju ove globalne krize koronavirusa. Kina je preuzela vođstvo. Od gubitnika koronavirusa postala je pobjednik. Znači, Evropa ima jedan veoma jasan cilj, odbraniti svoju ekonomiju od Kine. Kina je pokazala kad nije još uvijek ta ideja solidarnosti postojala u okviru grupe EU, da je pokazala solidarnost i ponudila zdravstvenu solidarnost zemljama kao što je bila Italija, zemljama Zapadnog Balkana, nudeći medicinsku opremu, nudeći ljudstvo, nudeći tehničku pomoć iskustva. Normalno, to je bio prvi korak. Kina je već stajala u redu da ponudi i ekonomski, da kažem, paket pomoći, odnosno da ponudi i podijeli ekonomsku solidarnost sa ostatkom svijeta i da neki način otkupi kao relativni krivac za sve ovo što je nastalo. Znači, ono što je definitivno što je pred Evropskom unijom je da imamo jedno usporavanje ekonomije, da su uložena velika finansijska sredstva da se zadrži i očuva humani kapital, da se sačuva biznis struktura u zemljama Evropske unije kako bi ta preduzeća, a počne normalizacija odnosa, krenula u normalnu ekonomsku aktivnost. Svako preduzeće koje je opterećeno dugom postaje veoma lak plijen za kineski kapital. Borba je velika za konkurentnost i jednostavno Evropska unija u ovom trenutku ne smije da dozvoli značajni ulazak kineskog kapitala i otkup ogromnog broja kompanija. Da, nekako je sa strane, čini mi se da se taj rat prvenstveno vodi na relaciji Sjedinjene Američke Države Kine. Čak kažu novi hladni rat. Veoma otvoreno sa Amerikom, ali veoma prisutno ekonomski sa Evropom. Gdje je Kina zaista ekonomski jako zainteresovana za tržište. Da uđe na ovo tržište. Tako da kažem, pored tog unutrašnjeg pritiska, gdje su sve to ove stalno je zemlje koje su štediše, koje uvijek imaju suficit i koje uvijek dopunjuju evropske fondove, naravno da je njihova prva reakcija bila negativna. Upumpati toliko sredstava, željeli su određene garancije, žele ispunjavanje od zemalja Južne Evrope, određene uslove političke, žele transparentniji način korišćenja sredstava, žele da zaista ta sredstva koja se dodijele oporave ove ekonomije na pravi način, kako bi one bile u budućnosti stabilni dijelovi ekonomskog sistema. Velika je rasprava ne samo u obimu, nego upravo o kamatnim stopama. Štedljive zemlje se donekle bunile su se protiv grantova, ali evo vidite, korak po korak, kompromisi se uspostavljaju. Veliki dio paketa za pomoći su upravo grantovi, jer mnoge zemlje Evropske unije ne mogu da priušte odakle sebi novo zaduživanje, iako je danas zaduživanje je veliko, ali neminovno je. Mi imamo sad situaciju, kao što sam evo više puta i kazala, evo i u najavu, tu borbu da je korona krize ostavila zaista traga i da se ta borba mora voditi na ta dva kolosijeka. Da se sačuva zdravlje i da se odoli narednim naletima ukoliko i bude, ali prvenstveno zdravlje kao prioritet svih prioriteta, ali isto tako i da se zemlje otvaraju i da se pokrene ekonomija i spasi što se spasiti da. Da, naravno, to je glavni prioritet. Ali može li ta istovremeno, na koji način, s obzirom da još uvijek su mjere određene prisutne, kako pomiriti to dvoje i jednostavno
počev od nas pa i svih ostalih? Postavljate dobra pitanja. To je pitanje svih nas koji se bavimo ekonomijom od ovog, da kažem, našeg lokalnog nivoa do globalnog nivoa. Moramo da shvatimo da je korona kriza jedan sasvim novi fenomen krize sa kojima se mi suočavamo u ekonomiji. Da do sada smo imali tu situaciju da krize dolaze iz ekonomskog sektora, da li je to finansijski ili sektor, realni sektor. I obično su sve te krize već objašnjene u tradicionalnim modelima naših ekonomskih knjiga i postoje tradicionalni lijekovi. Ova kriza je po svemu drugačija. Znači, došla je iz zdravstvenog sektora, pogodila je cijeli svijet, pogodila je i siromašne i bogate, izazvala je dramatične efekte na polju nezaposlenosti. Nijedna kriza do sad nije rezultirala tolikim brojem nezaposlenosti u takvom kratkom roku. I kao, da kažem, treće, zatvorila je svijet na više nedelja, građane, svijet, ekonomije, mjesecima i definitivno svijet u mnogim aspektima neće izgledati onako kao što je izgledao. S obzirom na svu specifičnost ove nove krize, evo pominje se mogućno ni novi talas, ipak treba reći da od tog novog talasa ipak smo spremni, navikli smo na šokove, ne može se očekivati da bude tako dramatičan kao ovaj prvi talas. Ali, da kažem, ova kriza ne postoji, da kažem, u ekonomskoj literaturi način kako se rešava ova kriza. Ono što da li možemo individualno, a poslije kolektivno potruditi se da taj svijet neće biti isti, ali može li biti bolji? Pa ja se nadam da će da bude bolji. Evo i, da kažem, objasnit ću te svoje stavove. Znači, kriza je potpuno nova. Zahtijevala je potpuno novi inovativan pristup u njenom rešavanju. Taj novi inovativni pristup došao je već iz Vašingtona, Međunarodnog monetarnog fonda, već po vrlo brzo, početkom aprila mjeseca, kroz prvi virtuelni proljećni sastanak MMF-a i Svjetske banke, gdje su lideri u okviru, sve što je odlučeno, podržano je u okviru G20, koji danas predstavlja međunarodnu i globalnu vladu, poruka je bila nevjerovatna. Znači, bilo je trošiti, trošiti, trošiti kao način rješavanja ove krize. Koristiti sve mogućnosti fiskalne politike kako bi se na pravi način riješila ova kriza. Ako posmatramo istoriju rada Međunarodnog monetarnog fonda, to je bila štednja, ograničiti potrošnju javnih politika i smanjiti broj radnih mjesta. Rešenje za ovu krizu je apsolutno suprotno. Trošiti, imati ekspanzivnu fiskalnu politiku, povećati trošenje pojedinih javnih politika, zdravstva i obrazovanja i sačuvati radna mjesta. Znači, u prvom paketu pomoći... Ali su neminovna, vidjeli ste i sami, neminovna su otpuštanja i nezaposlenost je zaista... Koliko god se uradilo, pokazuje se, da kažem, nedovoljno. Želim da kažem kako će svijet biti bolji... I onda narodi, to su tek poseban segment, ti socijalni nemiri koji se sve više javljaju upravo zbog tih ekonomskih, jer i džaba i zdravlje ako se nema s čim živjeti. To jeste, naravno. Grubo zvuči, ali tako dođe. Ali stvaraju se preduslovi kako bi se upravo sačuvala što je moguće više ekonomska supstanca. I ono što je veoma važno, to se radi solidarno, globalno. Sve zemlje, ja bih rekla, danas imaju mnogo veću pristupačnost finansijskim sredstvima nego što je, da kažem, bilo prije. Globalni odgovor je obezbijediti nedostajuću likvidnost i u ovoj prvoj fazi jednostavno obezbijediti neophodne transfere domaćinstvu i biznis sektoru. Želim da kažem, i što bi bilo veoma važno i za naš region, da je po prvi put MMF i globalni akteri su obezbijedili nešto što se zove finansijska globalna solidarnost. Znači da sve zemlje i svi sektori moraju imati dostupno sredstvima, a ta sredstva upravo su obezbijedili ovi najrazvijeniji. MMF danas je raspolaže 4 puta većim sredstvima nego što je raspolagao prije krize.
Kada govorimo o Evropskoj uniji, Evropska unija je vrlo aktivno i proaktivno, prateći ovu globalnu politiku, reagovala, isto napravila iskorak u svojoj uobičajenoj politici, ponudila ogromne pakete pomoći, jeftine kredite i ono što je nevjerovatno, grantove. To je ponudio i Međunarodni monetarni fond. Želim još da kažem što je to što mene uvjeruje da će možda svijet biti bolji. Ono što je neminovno da posle ove krize svijet će biti drugačiji. U kom smislu? Znači, u ovom prvom paketu pomoći išlo se da se sačuva ekonomska supstanca i ljudska supstanca. Kriza, pandemija je relativno pod kontrolom. Zemlje se otvaraju i sad ulazimo u drugu fazu koja isto će biti bolna. Ali taj bol valjda će stvoriti otvaranje granica, to novi mora da kvalitet. Se otvori zemlja, putovanja i omogućnost komunikacije kao najteži, ali isto neminovni korak. Da, ali bojim se da i ono što ne samo ja, nego i strahuju svi globalni nosioci politika, da će se svijet promijeniti. Da smo se mi promijenili prvo kao pojedinci, kao društvo u toku mjeseci ove pandemije. Tako da će određeni biznisi se susresti sa tim da nema više tražnje za njihovim proizvodima i uslugama ili da je ta tražnja jako mala. Drugi će se suočiti sa tim da se moraju mijenjati. A stvorit će se potpuno neke nove šanse, kao što je digitalna ekonomija, zelena ekonomija i opet će tu biti država. Što će biti prioritet? Vidimo da je i Evropska unija upravo budžetom odredila iznos upravo najveći za to. Sredstva. I onda će jednostavno tu biti uloga države da ove propale biznise transformiše u ove neke bolje sektore. Želim da kažem da definitivno ova pandemija mora uticati na promjenu i promišljavanje o ekonomskim strategijama rasta, ne samo na nacionalnom nivou, nego na globalnom nivou. I želim da istaknem još jedan veoma važan ambijent koji se dešava posle ove krize. Prije krize govorili smo puno o krizi globalizacije, da je kriza globalizacije i da je ova pandemija rezultat globalizacije koja je u 30 godina stvorila nevjerovatnu akumulaciju kapitala, ali je i nevjerovatnu nejednakost. Najveću moguću nejednakost nego u bilo kom ekonomskom periodu i možda nije bila dovoljno možda fair i nisu sve stvari bile jednake. Ovu krizu završavamo ili da kažem na rep ove krize susrećemo se sa krizom kapitalizma. Znači, tri osnovna stuba kapitalizma. Privatna svojina, tržište kao osnovni donosioc politika i neoliberalizam kao trgovinski model dovedeni su u pitanje. Znači, sad imamo državu koja donosi odluke, fiskalne pakete koji čine javni kapital jednim od veoma bitnim, pa čak i u sistemima zapadnog, čisto kapitalističkog sistema, jedan neoliberalizam koji je potpuno usporen. Znači, ljudi se ne kreću, kao što nema tih sloboda, robe su isto ograničene, njihovo kretanje, imamo brojna ograničenja koja su uvedena za izvoz medicinske opreme i poljoprivrede i potrebno će biti vrijeme da se jednostavno to vrate, nivo sloboda i naznaka kretanje ima, evo, na prepu. Čak i Njemačka koja je bila najtvrđa tu u smislu toga otvaranja, upravo možda i zbog tih rezultata koje su imali povoljne, ako tako mogu da kažem, pa su čak evo i njihov ministar spoljnih poslova najavio je da će 15. narednog mjeseca se otvoriti prema Evropskoj uniji, odnosno za sve članice, svih 26 zemalja članica Evropske unije, dodajući da će odluka o putovanjima u druge zemlje poput Turske biti razmotrena, ali čak otvorene će biti i prema nekim drugim zemljama koje nisu članice Evropske unije, poput Švajcarske, zatim mislim da je tu i Island, Norveška, Velike Britanije. Njemačka se pokazala i kancelarka Merkel kao veliki lider, neko ko je jako puno podržao Evropsku komisiju svim ovim odlukama, koji je bio kamen preokreta da se na neki način Njemačka uvijek bila protiv izdašnih finansijskih paketa. Njemačka uvijek bila zagovornik restriktivne politike i ona je prva pošla s predlogom da se zajedno sa Francuskom napravi pun od 500 milijardi. Želim još da kažem da ova kriza dovodi značajne promjene i u liderstvu. Ako pogledamo sve ove inovativne
one promjene koje je donio Međunarodni monetarni fond. Tu imamo direktorku MMF-a, imamo predsjednicu Evropske komisije, imamo predsjednicu Evropske centralne banke, imamo nezaustavljivu, jaku kancelarku Merkel, što jednostavno pokazuju da u ovim krizama žene vode upravo ove krupne promjene, vode ka promjenama društvenog sistema koji će sad biti neka kombinacija komunizma i socijalizma i kapitalizma, vode novim projektima ekonomskog razvoja. Ako pogledamo samo zemlje koje su najuspješnije upravo upravljale ovom krizom, to je Danska, to je Norveška, to je Finska, to je Njemačka, opet to je Tajvan, to je Novi Zeland, to su sve premijerke. Ako pogledamo zemlje koje su najlošije upravljale krizom, to je Italija, to je Španija, to je Francuska, to je Britanija, to je Rusija, to je Amerika. To su sve muškarci predsjednici. Što znači da će ova kriza možda donijeti mnogo veću ravnopravnost u polovima, gdje se jednostavno pokazalo da žene bolje upravljaju krizama, da su spremnije na kompromise, da su spremnije da ugrabe dobar argument za, bez obzira odakle dolazi. I da još kažem, mi smo se danas suočili sa zdravstvenom krizom, ali moramo biti svjesni kao pojedinac, kao sistem, biznis zajednica, država, globalni sistem, da ovom nije kraj, da će šokova biti mnogo više nego što je bilo u prethodnom periodu, da će one dolaziti ne samo iz ekonomije, da je područje klimatskih promjena jedna velika pandorina kutija odakle se upravo mogu očekivati brojni i sve češći šokovi. Znači, budućnost koja dolazi je neizvjesna, bit će puno šokova i jednostavno iz ove pandemije moramo promijeniti sistem na bolje. Moramo se i kao pojedinac i kao sistem naučiti da upravljamo krizom, razviti dobar menadžment i na neki način imati sva sredstva i alate upravljati krizom. U jednom, da kažem, drugačijem, boljem društveno-političkom, ekonomskom sistemu sa promjenim modelima rasta i možda sa ženama kao liderima. Profesorice, bilo mi je prijatno zaista slušati vaše ocjene i analize. Nadam se i našim gledaocima zbog kojih ste u ostalom i bili večeras u fokusu. Zahvaljujem vam od srca i sve najbolje želim. Također i vama puno uspješnih emisija. Danijela Jaćimović, profesorica Međunarodne ekonomije na Ekonomskom fakultetu u Podgorici, govorila je za vas, poštovani gledaoci. A mi smo tokom razgovora više puta pomenuli Sjedinjene Američke Države. Sada idemo u Washington direktno. Tamo nas čeka novinarka Glas Amerike Milena Đurđić. Milena, broj žrtava od koronavirusa u Americi približava se broju od 100.000, što je negdje i nije negdje, nego je rekao, spominjao je predsjednik Sjedinjenih Država Donald Trump kao nekoj realnoj procjeni da bi broj žrtava trebalo da bude otprilike u toj mjeri. Koliko će taj broj, da li će još, a neminovno da hoće u narednom periodu rasti? Šta kažu projekcije? Isidora, prema projekcijama, najnovim projekcijama nekih uticajnih institucija, do početka avgusta bi od koronavirusa moglo da umre do 132.000 Amerikanaca. Kao što si sama kazala, taj broj je veoma blizu sada te jedne sumorne cifre od 100.000. Predsjednik Trump govori da bi to moglo da bude i mnogo veće, da nije bilo njegovog liderstva. Iako je sam na početku aprila predviđao da će broj žrtava biti značajno manji od te cifre 100.000, čak i dok su se njegovi zdravstveni zvaničnici pripremali za mnogo veći broj žrtava. Agencija Associated Press je podsjetila da je Trump 10. aprila rekao da će broj žrtava biti značajnije manji od 100.000, da bi 10 dana kasnije rekao da će biti između 50 i 60.000, a 10 dana nakon toga između 60 i 70.000. Nažalost, taj broj sada je već blizu 100.000. Prema nekim projekcijama, na primjer televizija NBC, ona javlja da je taj broj već i premašio 100.000. Ja predlažem da pogledamo kakva je situacija trenutno u Americi. Dok se broj žrtava koronavirusa u Americi približava mračnoj cifri od 100.000, predsjednik Donald Trump poručuje da je moglo da bude mnogo gore. Da nismo delovali brzo i pametno, po mom i mišljenju drugih, imali bi od 10 do 20, možda čak i 25 puta veći broj žrtava. Sa otvaranjem američkih država, u utorak je prvi put posle dva mjeseca otvoren i podijum za trgovinu na njujorškoj berzi.
Na podijumu su postavljene barijere od pleksiglasa, a označena su i mjesta za trgovce da bi se držala distanca. Kapacitet je 25%, a zaposleni nose maske uz redovno provjeravanje temperature. U najteže pogođenoj državi New York, kako je kazao njen guverner Andrew Cuomo, zabilježen je najmanji broj slučajeva koronavirusa od izbijanja krize. Vlasti su sada usredsređene na otvaranje posljednjeg regiona, grada New Yorka, gdje se identifikuju četvrti u kojima se pojavljuju novi slučajevi zaraze. Uglavnom je reč o manjinskim zajednicama. Obim zaraze u nekim od tih četvrti je dvostruko veći nego u gradu. Međutim, u najmanje 14 saveznih država raste broj zaraženih. Prema dokumentima Federalne uprave za vanredne situacije, do kojih je došla televizija ABC, 2 od 10 okruga u kojima se bilježi najveći rast su blizu Montgomerya u Alabami. Gradonačelnik tog grada kaže da je prerano za ukidanje restriktivnih mjera s obzirom na to da je 80% od 30 žrtava koronavirusa preminulo proteklog mjeseca. Ljudi su se previše opustili zbog ublažavanja restrikcija i napora da se stvari ponovo pokrenu. Korona kriza, u stvari situacija s koronom i tim mjerama, tačka je sporenja i glavna dva kandidata na predsjedničkim izborima u Americi krajem godine. Naime, Trump i Biden sukobili su se oko nošenja maski, Milena. Da, Isidora, to pitanje nošenja maske je postalo izrazito političko u Americi. Predsjednik Trump odbija da nosi masku u javnosti, smatra da to nije neophodno, a prema nekim istraživanjima i konzervativni Amerikanci su skloni tome da ne pokrivaju lice. Na drugoj strani imaju ljudi koji smatraju da je to neophodno, da bi se suzbilo širenje koronavirusa, među njima i vjerovatni predsjednički kandidat Demokratske stranke Joe Biden, koji je nosio masku kada se u ponedjeljak pojavio prvi put u javnosti posle 2,5 mjeseca. To je podstaklo predsjednika Trumpa da retvituje post u kojem se bivši američki potpredsjednik ismijava zato što je nosio masku, mada je Trump kasnije kazao da mu nije bila namjera da kritikuje Bidena. Biden je ipak na sve to oštro reagovao. U intervju CNN-u je rekao da je nošenje maske da bi se spriječilo širenje COVID-19 znak liderstva, a Trumpa je čak nazvao budalom. Preporuka zdravstvenih zvaničnika ovdje je da se pokrivaju usta i nos kada ste napolju, odnosno kada niste kući. I glavni ekspert, američki ekspert za zarazne bolesti i član tima Bijele kuće za COVID-19, Anthony Fauci, danas je apelovao na Amerikance da pokrivaju lice kada izlaze iz kuće, Isidora. E sad, možda za kraj fokusa i neke malo ljepše, ajde tako da kažem, teme. Naime, za koji sat očekuje se lansiranje rakete s ljudskom posadom nakon deceniju sa američke teritorije? Da, Isidora, to je svakako istorijski probni let za sat i po, ako ne bude nekih odlaganja, zato što se najavljuje i neko nevrijeme. Prvi put posle 2011. godine će sa američke teritorije biti poslati astronauti u svemir. Veterani Bob Behnken i Doug Harley će poletiti sa svemirske stanice Kennedy na Floridi, odakle je prije pola vijeka krenula i prva misija na mjesec. Oni će biti u svemirskoj letjelici privatne kompanije SpaceX, tačnije bit će u novoj sondi Dragon, koju će prema međunarodnoj svemirskoj stanici ponijeti raketa Falcon 9. Ako sve prođe bez problema, SpaceX će ući u istoriju kao prva privatna kompanija koja će poslati astronaute u svemir. Podsjetit ću da su to do sada uradile samo 3 države, Rusija, Sjedinjene države i Kina. Lansiranju bi trebalo da prisustvuju i predsjednik i potpredsjednik Amerike, Donald Trump i Mike Pence, Isidora. Milena, zahvaljujem. Čuvaj se, sve najbolje. Milena, Isidora, hvala. Milena Đurđić, novinarka Glasa Amerike, javila se direktno iz Vašingtona. A toliko, poštovani gledaoci, i u večerašnjem fokusu. Hvala što ste nas pratili. Čuvajte se, želim vam sve najbolje. Do naredne srijede. Lijep pozdrav. Doviđenja.